Kičma sistema ranog upozoravanja, osmatranja i navođenja NATO pakta već nekoliko decenija su avioni E-3 Sentry ili jednostavno AVAKS. Pošto se postojeća flota bliži penzionisanju, Severoatlantska alijansa već je odabrala njegovog naslednika. Prema informacijama iz NATO saveza, proizvodnja novih 6 Boeingovih E-7A Wedge Tail trebalo bi da počne u narednim godinama. Očekuje se da bi prva letelica tipa AVAKS trebalo da postane operativna do 2031. Ovo je trenutno jedan od najvećih projekata u NATO savezu. E-7A Wedge Tail avion je za rano upozorenje i kontrolu koji obezbeđuje praćenje situacije u vazduhu i funkcije komandovanja i kontrole. Opremljen je snažnim radarom ESA kompanije Northrop Grumman. Avion može da otkrije neprijateljske avione, projektile i brodove na velikim udaljenostima i može da usmeri borbene letelice NATO-a ka njihovim ciljevima. E-7A, koji je zapravo zasnovan na militarizovanoj verziji mlaznog aviona 737, debitovao je u vazduhoplovnim snagama Australije. U službi ih je trenutno 6. Boeingovu leteću antenu koriste i vazduhoplovne snage Južne Koreje i Turske, po 4 aviona. Britansko-kraljevsko vazduhoplovstvo u planu ima 5 letelica, dok Sjedinjene Države imaju plan da oforme flotu od 26 aviona. Za komandama su pilot i kopilot, u misiji može biti 6 do 10 članova posade. Dužina aviona je 33,6 metara, visina 12,6, raspon krila 34,3 metra. Maksimalna težina pri poletanju 77.565 kg. Dva CFM dvoprotočna turbomlazna motora omogućavaju brzinu krstarenja 850 km. Operativni domet je 6500 km, plafon leta 12.500 m. NATO je upravljao flotom aviona E-3A za vazdušno upozorenje i kontrolu AVAKS od 80. godina prošlog veka. Sa sedištem u vazduhoplovnoj bazi Geilenkirchen u Nemačkoj, AVAKS-i su leteli u svim velikim operacijama alijanse, uključujući borbu protiv Islamske države, a delovali su i na istočnom krilu NATO-a nakon ruskog napada na Ukrajinu. Očekuje se da će E-7 imati svoju glavnu bazu u Geilenkirchenu i mogao bi da deluje sa nekoliko lokacija širom Evrope. We'll be right back.